Predsjednik takozvanog Kosova Hašim Tači izjavio je u Tirani da bi maksimalna koordinacija Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država mogla rezultirati postizanjem konačnog sporazuma o uzajamnom priznanju Kosova i Srbije. Tači je prilikom dodele odlikovanja zaslužnim građanima Albanije koji su doprineli nezavisnosti Kosova, rekao da je istorija Kosova priča o potpunom lokalnom i međunarodnom uspehu, jer je, kako je naveo, priznato od 116 zemalja i primljeno u oko 200 međunarodnih organizacija. Takozvano Kosovo ima svoje partnere i pristalice, ima svoje prijatelje, ali postoje i protivnici na euroatlantskom putu. Jedna stvar je sigurna, Kosovo ima svoju budućnost u NATO-u i Evropskoj uniji, kreće se sporo, ali odlično i sigurno, rekao je Tači. Po njegovim rečima, dijalog sa Srbijom treba da se odvija bezuslovno u ravnopravnim uslovima između dve nezavisne i suverene zemlje. Cenim francusko-nemačku inicijativu u isto vreme i izuzetno sam ohrabren zbog pune podrške Sjedinjenih Američkih Država, tako da bi maksimalna koordinacija Evropske unije i SAD mogla uspeti u postizanju konačnog sporazuma o međunarodnom priznanju, rekao je kosovski predsjednik. Tokom posete Albanije, Tači nije želeo da komentariše političku krizu u toj zemlji.